Stop. Stop. Au, ja ne mogu. Jedan. Stop. Stop. Sedam. Stop. Osam. Stop. Sedam. Šest. Stop. 20. Stop. 75. Da vam ne dajem vreme, nema smisla. Nema smisla. 7 minus 6. Samo moment. E sad. 7 minus 6. 7 manje 6. 10 poena za vas. Mi smo računali 8 manje 7.